Srbiji u opštini Novog Sada i Južnobačkom okrugu. Stepanovićevo čini 2025 stanovnika. Mesto je osnovano od 1920. do 1924. godine. U Stepanoviću se nalazi osnovna škola Aleksa Šantić. Ovo naselje je velikim dijelom naseljeno Srbima. Značajno mesto u Stepanoviću jeste pravoslavna crkva Svetog velikomučenika Lazara Kosovskog. Seoska slava je Vidovdan, 28. selu je osnovana biblioteka. 1933. godine je bilo 1980 knjiga. Biblioteka za vrijeme Drugog rata nije radila zbog toga što su ispaljene sve knjige osim letopisa Matice Srpske. Nakon rata pripadala je zemljoradničkoj zadruzi i tako je ostalo sve do 1949. godine. 1960. godine biblioteka je pripadala Narodnoj biblioteci u Novom Sadu i dobila ime Nikola Tesla. U centru Stepanovićeva nalazi se spomenik, odnosno 3 figure koje predstavljaju 3 generacije stanovnika sela. Po jedna figura simboliše osnivače, to jest njihove sinove i unuke, učesnike Drugog svetskog rata. To je delo vajara Pavleta Paje Radovanovića. Temelj hrama Svetog velikomučenika Lazara Kosovskog izliven je 10.7.1989. godine, a osvećen 16.7.1989. godine. Ovaj čin su obavili njegovo presveštenstvo Vladislav Šumadijski Sava i njegovo presveštenstvo Vladika Sremski Karlovački. Prva liturgija održana je 1.4.1999. godine. Kuća u kojoj je živela poznata srpska herojina Milunka Savić nalazi se u ulici sa njenim imenom. I u ulici u kojoj je živela napravljena je spomen ploča. Milunka Savić je žena sa najviše odlikovanja u istoriji srpskog ratovanja. Borila se na mnogim frontovima i u Prvom svetskom ratu. A u Drugom svetskom ratu osnovala je bolnicu koja je lečila ranjenike. Pored svoje dece usvajala i tuđu nezbrinutu decu i dobila imanje u selu Stepanovićevu.